Sretan 8. mart svim ženama svijeta, iako je danas 7. ali ne, imamo još možda 6 sati do 8. marta, posebno našim vjernim takmičarkama u Zunzakviju, Zunzaškviju, kao i našim, naravno, radnicama na Zunzaškviju, koje su iza kamera i u režiji. Dobrodošli u Zunzaškvi, Zunzakvi, zovite ga kako god hoćete, ali zovite nas poštovani gledaoci, poštovane gledalce, poštovane slušalice, poštovani slušaoci, na naše dobro nepoznate, ali ipak prepoznate brojeve. Telefona 033-645-142 i 033-455-151. Naravno, Stihomir Klepić, kao i svakog drugog četvrtka sa vama, a svakog četvrtka sa vama, naravno, jedan jedini, neponovljivi, najpoznatiji borac protiv vjetrenjača, Ajda Uzdanica. Kako si, Ajda? O, strano poštovanje. Sviđaš, što su ti hladne ruke? Šta je, li ti hladno? Što si se razgolitio, ako ti hladne ti ruke? Pa ovo ide sad proljeće i to malo ljepše vrijeme. A šta ide proljeće, vidio s temperatura, danas toga mi ne ide proljeće još. Nije zima rekla svoje zadnje. Dobro, ali evo, otvaraju se ovi neki putevi za Evropsku uniju, pregovori. Milijarda i 300 miliona nas čeka, ako odobre, ako ne odobre, ne čeka nas. Jedva čekam da zaronim u tih milijardu i 300 miliona. Jedva čekam. A kad će to biti? Ne znam kad će biti, ali dok to ne bude, mi možemo da nastavimo, odnosno da uzmemo prvog takmičara ili takmičarku za večeras. Dobro večer, gdje je s nama i ko je bio na liniji? Halo, Sandra. Sandra, kraj telefona, odakle nas zovete? Iz Ključa. Aha, Ključa. Odlično, idemo na mentalno razgibavanje, može? Može. Kaže ovako. Šta je japanski jen? Pod 1 japanski mač, pod 2 japansko piće, pod 3 japanska valuta ili pod 4 japansko jelo. Šta bi bio japanski jen? Jeste! Tako je, bravo. Odlično. Idemo odmah na narodnu kategoriju, to je lagano sportski. Može, Sandra? Može. Odlično. Koji fudbaler je 2018. godine prekinuo niz Mesija i Ronalda u osvojenim zlatnim loptama koji je trajao od 2008. godine? Pod 1 Kylian Mbappe, pod 2 Luka Modrić, pod 3 Karim Benzema ili pod 4 Robert Lewandowski. Vrijeme ide sad, imate džokera. Može džoker. Može džoker, ide džoker. Luka Modrić je bio tačan odgovor. Idemo dalje. Idemo na zamjensko pitanje iz iste kategorije. Koja je fudbalska reprezentacija otputovala na Evropsko prvenstvo 1992. godine umjesto Jugoslavije i iznenađujuće ga osvojila? Pod 1 Poljska, pod 2 Danska, pod 3 Grčka ili pod 4 Belgija. Vrijeme ide sad. 2 Danska. 2 Danska, jeste, Sandra. Bravo. Otišli umjesto Jugoslavije i osvojili. Idemo na novija politička historija Bosne i Hercegovine. Ko je bio prvi predsjednik SDP-a? Pod 1 Raif Dizdarević, pod 2 Amer Čanković, pod 3 Nijaz Duraković ili pod 4 Zlatko Lagumdžija. 3 Nijaz Duraković. Jeste, Sandra. Bravo. Jedno direktno pitanje vas ili te dijeli od 50 konvertibilnih maraka. Pitanje za Prag. A ko je aktuelni predsjednik SDP-a Bosne i Hercegovine? Nermin Nikšić. Jeste, bravo, Sandra, bravo. Ide petobanka za Sandru. Čestitamo. Svaka čast, osvojila si 50 maraka. I idemo do Nobela ovako. Eto, lijepa jedna čestitka. Iako je 7. Idemo na zemlju tisućljetna. Može, Sandra? Može. Koji grad su Osmanlije posljednji osvojili u Bosni i Hercegovini? Pod 1 Ključ, pod 2 Prozor, pod 3 Bihać ili pod 4 Tešanj? 3 Bihać, 1592. Bravo. Sandra, činjenica. 92. i tada bila najteža godina. Idemo Bravo. umjetnost i kulturica, Sandra. Može.
Ko je zamijenio Miru Purivatru na poziciji direktora Sarajevo Film Festivala početkom 2022. godine? Pod 1 Aida Begić, pod 2 Amra Bakšić-Čamo, pod 3 Jovan Marjanović ili pod 4 Emir Hadžihafizbegović? Može Joker. Nema više. A nema. Ajde, lupi Proba, nešto. pokušaj. Pod 3. Jeste je! Joja Marjanović, bravo! Bravo, Sandra. Odlično. Sandra. Odlično. Idemo Sreća na uspješne prati žene, Gabre. Sandra. Koje je pravo ime Mona Lise? Pod 1 Lisa del Corleone, pod 2 Lisa del Bellucci, pod 3 Lisa del Zanotti ili pod 4 Lisa del Giocondo? 4. Jeste, Sandra, bravo. Koncentracija, idemo na direktno pitanje za 100 konvertibilnih maraka. Sandra, koncentracija. Može. Ko je naslikao Mona Lisu? Leonardo da Vinci. Tako je, Sandra. bravo. Idemo sa 100 konvertibilnih maraka. Ma idemo na Bravo, Nobela bravo, sada. bravo. Sandra, šta reći? Jesi li do sada gledala ikad Zun za kvizom za škvilke? Jesam sve epizode. Znaš sad šta te očekuje. Znači, možeš uzeti da otvoriš pitanje za Nobela, ali ako odgovoriš netačno, ostaješ bez ičega. Ako odgovoriš tačno, dobijaš 200. Možeš naravno i uzeti 100 maraka. Šta ćemo, Sandra? Ja ću uzeti 100 konvertibilnih maraka. Posebno mi je drago što sam ispunila svoj san da učestvujem u Zona za kviju jer nisam do sad. Super, Sandra, čestitamo da onda. potrošiš 100 konvertibilnih maraka. Još jednom sretan ti 8. mart. Hvala. Sretno, hvala. Evo, Stihi će dati cvaju od sebe. Evo, sad smo se problem, dogovorili. nije problem, inflacija. To Nema problema. Pa to je ti 200 bez jedne nule cvaja. Maja, odlično. Evo, Ajdara, odmah imamo stoju. Odmah imamo svoju i Dobar, to... idemo, hoćemo li odmah dalje? I to vrhunski. Imamo Hajde. šta prokomentarisati? Ma nemamo ništa, pa Sve. cura je sve znala, Skoro sve, Luka Modrić popratila jedino, ali komentarom. to smo rekli. Odlično. Idemo, dobro večer, ko je s nama? Dobro večer. Dobro večer. Ko je s nama? I odakle nam zoveš? Abdullah Zovete. iz Bihaća. Abdullah Bihać, idemo mentalno razgibavanje, može? Može. Može. Koliko sati traju 4 dana? Pod 1, 96 sati, pod 2, 24 sata, pod 3, 48 sati ili pod 4, 190 sati? 96 sati. Jeste, Tako je, bravo. Bravo, Abdullah. Stameno. Bravo, stameno. I razgovjetno, Na zemlju bravo. tisućljetna. Ko je bio austro-ugarski konzul i guverner Bosne i Hercegovine iz perioda 1882. do 1903. godine? Pod 1 Dino Cink, pod 2 Franz Ferdinand, pod 3 Benjamin Kalaj ili 4 Hans Kalci. Ko je bio konzul? Pod 3 Benjamin Kalaj. Jeste. Tako je, Benjo je bio konzul, bravo. Benjo. Novija politička historija Bosne i Hercegovine. Koji od navedenih je ministar unutrašnjih poslova kantona Sarajevo? Pod 1 Admir Krtica, pod 1 Admir Katica, pod 2 Ramo Isak, pod 3 Edin Forto ili pod 4 Elmedin Konaković? Drug Admir Katica. Jeste. Tako je, bravo. Katica. Bravo, Idemo odlično. na pitanje za Prag, ako budete znali, 50 maraka je vaše, a kaže ovako. Katica je ministar ispred koje stranke? Ispred SDP-a. A, nije. Aj, zamalo. Nije. Koalicioni jesu partneri i to nešto, ali narod i pravda je Narod i danda. je tačan odgovor. Jesi ti, Stihi, kao građanin kantona Sarajevo zadovoljan sa radom policije i sigurnošću u kantonu Sarajevo? Pa kad bi gledao pisanje kazni i maltretiranje normalnih nevinih građana, bio bi zadovoljan. Aha, A pošto nam inače- kriminalci hodaju slobodno ulicama, ne hapse se, ne mogu čak ni ovaj derbi koji je bio sad u nedjelju. Da osiguraju da se održi Osiguraju da kako obezbijedi, treba. ja ne znam zašto nam onda služi ta policija, samo valjda da nam piše kazne. Pa dobro, i uniforme se trebaju pronosat malo, nemoj zezat. Auta provozat, da sam da stoje auta na lageru, pa to bi neupotrebljivo bilo za 2-3 godine. Mora se malo, nemoj zezat, mora. Ne, odlično. Idemo, dobro večer, dalje. ko je s nama? Daris iz Sarajeva. Darice, idemo mentalno razgibavanje, može? Može.
Pizza je vrsta jela iz koje nacionalne kuhinje? Pod 1 francuske, pod 2 grčke, pod 3 italijanske ili pod 4 španske. Pizza. Pod 3 italijanske. Tako je, bravo! Špageti. Čestitamo. Idemo, novija politička historija Bosne i Hercegovine. Predsjednik koje stranke se bira po principu jedan član, jedan glas. Pod 1 naša stranka, pod 2 SDS, pod 3 SDP ili pod 4 SDA. Imate i džoker ako ne znate. Pod 3 SDP. Jeste, Tako bravo, je, Darise, bravo, Stameno, Darise, Stameno, bravo, Dare, Darise. uzet ćeš nam pare. Umjetnost iz Bravo. Kukurica, može. Može. Koji od navedenih muzičara nije ujedno i pjevač? Pod 1 Milan Mladenović, pod 2 Rambo Amadeus, pod 3 Dino Šukalo ili pod 4 Darko Rundek. Vrijeme sad, imate i džoker. Može Joker. Može džoker, ide džoker. Dino Šukalo je bio odgovor koji smo tražili. On svira gitaru i ne pjeva, je li tako stih? Tako je. Idemo na zamjensko pitanje iz iste kategorije. U kojem gradu je rođen Aleksa Šantić? Pod 1 Mostar, pod 2 Banja Luka, pod 3 Trebinje ili pod 4 Sarajevo? Gdje je rođen Aleksa Šantić? Pod 1 Mostar. Jeste, Tako je, bravo. Darise. Sad se koncentracija, skoncentriši. pitanje za 50 konvertibilnih maraka. Šantić je rođen i preminuo u istom gradu, ali u 2 različite države. Koje su to države? Austro-Ugarska i Kraljevina Jugoslavija. A, nije. Nije. Nažalost. Nije Osmansko carstvo i kraljevina SHS u stvari, ali eto zamalo, blizu je bilo. Rođen u Osmanskom carstvu, Tako je, živio i malo i u Austro-Ugarskoj tako je. i onda umro u Kraljevini Srba, Hrvata i Slovenaca. Tako je. Nije doživio u Jugoslaviji. Pa nije ovu, pa sad bi ti sad da i Republiku BiH doživio čovjek. U srednjovjekovnom Mogu je doživjeti, jest, sve je doživio. Dobro večer, ko je s nama? Halo, dobro večer. Dobro večer. Ko je s nama? Ana, Hana iz Sarajeva, je li tako? jeste. Sretan 8. mart, Hana, idemo na mentalno razgibavanje. Hvala. Koliko decimetara imamo u 1 metru? Pod 1 1000, pod 2 5, pod 3 10 ili pod 4 100? 3. 3 jeste, bravo. Bravo, Jeste, nije bravo. pod 10, ali 3, pod 3, 10. Dobro je, odlično. sve je jasno, Novija bravo. politička historija Bosne i Hercegovine. Koje je omiljeno prevozno sredstvo ministra unutrašnjih poslova Federacije Bosne i Hercegovine Rame Isaka? Pod 1 helikopter, pod 2 automobil, pod 3 motor ili pod 4 gradski prevoz? Helikopter. Helikopter! Tako je, helikopter, bravo. Bravo, Hana. Idemo lagano sportski. Kakva si sa sportom, Hana? Pratiš Pa to? ko žensko? Dobro, nećemo sad. Tako, Znači, idemo. odlična. Koliko je titula Lige prvaka osvojio fudbalski trener Pep Guardiola? Pod 1 5, pod 2 4, pod 3 2 ili pod 4 3? Imaš i džokera. Joker. Ma džoker. Može džoker. Bravo, Hana, bravo. Tri titule je osvojio kao trener Guardiola. Ajmo dalje. Dakle, pitanje iz iste kategorije, zamjensko. U kojem mjestu ski skakači u sklopu novogodišnje turneje 4 skakaonice skaču svake godine 1. januara? Pod 1 Oberstdorf, pod 2 Bischofshofen, pod 3 Garmisch-Partenkirchen ili pod 4 Innsbruck? Bischofshofen. 3. 3 Garmisch. Tako je! Bravo! Bravo. Idemo sada Odlično. na pitanje za 50 maraka. Koncentracija. U kojoj državi se nalazi Garmisch-Partenkirchen? Njemačkoj. Njemačka! Bravo! Hana, si 50 Bravo! maraka. Idemo dalje. Samo nastavi ovako. Odlično. Svaka čast. Ide sport. Ko je komponovao ciklus
Dakle, umjetnost i kulturica, oprosti. Ko je komponovao ciklus od 4 koncerta za violinu i orkestar popularno nazvan 4-godišnja doba? Pod 1 Wolfgang Amadeus Mozart, pod 2 Luciano Pavarotti, pod 3 Antonio Vivaldi ili pod 4 Giuseppe Verdi? 4-godišnja doba. 3 Antonio Bravo, Vivaldi. bravo. Stameno, odlično, bravo. Uspješne žene. Kako se zove grupa anonimnih feministkinja umjetnica nastala 1985. u Njujorku sa ciljem borbe protiv seksizma i rasizma? Pod 1 Rebellion Girls, pod 2 Nice Girls, pod 3 Guerrilla Girls ili pod 4 Spice Girls? 1. Nije jedan, pod Guerrilla 3. Girls, ali nema veze, Pod nema 3 veze. je Hana, tačan osvojila si odgovor 50 bio. maraka i ja ti čestitam. Odličan jedan nastup, sasvim uredno, solidno, stameno, 50 km osvojeno. Evo, simptomatično, ajda, 2 žene, 2 nagrade, 2 muškarca, 2 put po ušima. Pa dobro, valjda uoči 8. marta nekako to, valjda ta energija uzima svoje tako. Uoči. Ma ja, Dobro, uoči. nemamo puno vremena, malo ćemo kraće večeras, idemo odmah uzeti naredni poziv. Dobro večer, ko je s nama? Dobro večer, Abida iz Bugojna. Dobro večer, Abida, idemo na mentalno razgibavanje. Kojom kuharskom tehnikom obrade pripremamo tulumbe? Pod 1 dinstanjem, 2 prženjem, 3 kuhanjem ili 4 pečenjem? Tulumbe. U dubokom ulju, šta radimo? U dubokom ako je ulju, za- čvrči, prži, Tako je, bravo. Abida, idemo na narednu kako. Pravite li tulumbe, Abida? Vrlo rijetko. A vrlo rijetko, dobro. A imaju Eto se. ideja sad za... Lagano sportski. Dobro. Koja 2 kluba u Engleskoj igraju liverpoolski derbi? Pod 1 Liverpool i Everton, pod 2 Liverpool i Southampton, pod 3 Liverpool i Arsenal ili pod 4 Liverpool i Aston Villa? Imate i Joker. Morate brzo. Jedan. Jedan, bravo. Odlično, sa zvukom Liverpool, sirene. Everton, crveni i plavi, novija politička historija Bosne i Hercegovine. Člansku kartu koje stranke posjeduje političarka Željka Cvijanović? Pod 1 SDS, 2 PDP, 3 NES Bosne i Hercegovine ili 4 SNSD? Željka Cvijanović, 4 SNSD. Tako je. Sad se skoncentrišite, pitanje je produžetak ovog pitanja, da tako kažem, nije teško, fokus samo. I probajte pravovremeno da odgovorite. Imate 10 sekundi. Željku Cvijanović građani Bosne i Hercegovine trenutno plaćaju za njen rad na kojoj državnoj funkciji? Član predsjedništva Bosne i Hercegovine. Član Tako je, predsjedništva bravo. zemlje tisućljetne. Tako je, Abida. Odlično. 50 maraka je vaše i sretan vam 8. mart. Hvala. Eto, ne znam šta više da vam kažem. Idemo na uspješne žene. Kaže ovako. Da se ženom ne rađa, nego postaje. Parafraza je francuske feministkinje i filozofkinje. Pod 1. Simone de Beauvoir. Pod 2. Clara Zetkin. Pod 3. Emma Goldman ili 4. Lucy Burns. Imate Joker. Može li Joker? Može, ide Joker. Zajedničko pitanje Simone de iz- Beauvoir je bio tačan Simone de odgovor. Beauvoir. Tako je. Francuska. Zamjensko pitanje kaže ovako. Pod zastavom koje države je svoju karijeru završila nekada uspješna teniserka Monika Seleš? Pod 1 Njemačka, pod 2 Srbija, pod 3 Bosna i Hercegovina ili 4 Sjedinjene Američke Države? Monika Seleš. 4. 4 jeste. Bravo, odlično. Tako je. Umjetnost i kulturica. Ko je u klasiku Radlija Scotta filmu Gladiator odigrao ulogu negativca, amoralnog i slavegladnog rimskog cara Komoda? Pod 1 Johnny Depp, pod 2 Russell Crowe, pod 3 Brad Pitt ili 4 Joaquin Phoenix? Probajte. 2.
Nije, a isteklo je vrijeme. Ajdara, ko je? Nije Joaquin Phoenix, on je utjelovio Komoda, tog slave gladnog imperatora koji je ubio svog oca i tako je i postao vladar Rima. Ko je gledao film Gladiator, klasik jedan, Ridley Scotta, sve mu je jasno. A jeste, ali eto, ja se ne bi mogu osjetiti, nema šansi. Što? Pa nije Brad Pitt, Russell Crowe nije. Mislim, glumio ja i Russell Crowe u tom filmu, ali on nije glumio tu Pa to, ulogu. znaš, sad dok bi ja Dobro. to 5 sekundi, ali dobro, odlično. Dobro, lagano. Pa moraju ljudi negdje i past. Dobro Moraju večer, nešto ko je s znati, nama? jest. Dobro večer. Dobro večer, ko je s nama? Odakle zovete? Senada. Senada, Mostar. Idemo mentalno razgibavanje, Senada, može? Može. Tobolčar sa otoka Tasmanija poznat je kao tasmanijski. Pod 1 ljepotan, 2 džavo, 3 anđeo, 4 papak. Vrijeme sad. Tasmanijski nije šeitan, nego... Đavo. Džavo Đavo, jeste, bravo tako Senada, je. bravo, odlično ste ovo. Odlično. Bravo, simpatična jedna životinja. s Umjetnost i Tasmanije. kulturica. Koje godine je održano prvo izdanje Sarajevo Film Festivala? Pod 1 1995. godine, pod 2 1990. godine, pod 3 2001. ili pod 4 1984. Kad je održano Sarajevo Film Festival? Imate i Joker, morate biti brži. Može Joker. Može Joker, 95. Pod 1, tačan odgovor je bio. Ajmo dalje. Šta dobija dobitnik glavne nagrade na filmskom festivalu u San Sebastianu? Pod 1 zlatnu školjku, pod 2 zlatne rogove, pod 3 zlatni sat ili 4 zlatnu potkovicu. Probajte. Zlatni sat. Nije zlatni Zlatni sat. sat je nešto drugo, ali nema veze, ja vam čestitam. Nije. Zlatnu školjku dobijaju svi oni koji dobiju nagradu na filmskom festivalu u Baski, A u u Sarajevu Španiji. dobiju srce jedno. Tako je, dobiju srce i zlatni Srce sat. i like. I zlatni sat, jel? I zlatni lak za nokte, jel? Dobro večer, ko je s nama? To reče Marko iz Viteza. Marko, idemo na mentalno razgibavanje, može? Može. 5 puta 5 je pod 1 30, pod 2 25, pod 3 20, 4 35. Po 2, 25. 25. Ko je 5 puta 5, upo 25, dana, upola 25. noći, bravo. Minus 5, to je Politička historija 20. Bosne i Hercegovine. Profesionalna, jedina vojna sila koju organizira i kontrolira Bosna i Hercegovina naziva se kako? Pod 1 vojska, BiH. Pod 2 oružane snage Bosne i Hercegovine. Pod 3 vojna sila Bosne i Hercegovine ili 4 armija Bosne i Hercegovine. Po 2 oružane snage. Jeste, bravo, Marko. Ko je tačan odgovor? Idemo Odlično, na bravo. kategoriju zemljo tisućljetna. Kako se zove dokument koji je sultan Mehmed Fatih dao bosanskim Franjevcima? Pod 1 divan, pod 2 defter, pod 3 ahdnama ili 4 vakufnama. Vrijeme sad, imate i Joker. Može Joker. Možemo. Može Joker. Teško pitanje. Nama, pa nije teško pitanje. Jel? Nije. Pa nije teško. Dobro, idemo na Fojnički samostan, Fojnica, ne znam. zamjensko pitanje. Kaže ovako, koja je udaljenost u Bosni i Hercegovini najveća? Pod 1 Bihać Trebinje, pod 2 Trebinje Bijeljina, pod 3 Bihać Sarajevo ili 4 Bijeljina Bihać. Trebinje Bijeljina 2. A nije Bihać Trebinje. Bihać Trebinje, Veze, Marko, zovi nas ponovo. skoro 500 km je udaljenost. A niđe autoputa. Pa eto, pa donekle je malo ko Ima, nešto. evo. Pa ne znam, na nekim, zavisi kojim putem, ali najkraći ja mislim da je oko 497 km. Trebinje, Bihać. Skoro 500. 20 sati. Pa ovim našim putem. cestama jest. Ovih para. Ovih para je 20 sati. Jest. Dobro večer, ko je s nama? Dobro večer, Fikret Sarajevo. Fikret Sarajevo, mentalno razgibavanje. Ako je vjerovati narodnoj poslovici gdje je najsigurnije mjesto tokom grmljavine. Pod 1 u trezoru centralne banke, pod 2 u koprivama, pod 3 pod drvetom ili 4 ispod kišobrana. Kad grmi, gdje smo? Šta kažemo, neće grom u... U trezor.
Neće grom u trezor, ali Nije trezor, tražimo Šta kažemo, neće grom u kopku žara. Tako je. Bravo. Fikrete, bravo. Mada je i trezor siguran, Ja slažemo sam se se. složio sa vama, priznat ćemo taj odgovor. Trezor je isto dobra. Zna to Bake najbolje. A Lagano, ja, sportski. to je dobra opcija. Najbolje dane igračke karijere proveo je u KK Bosna. Igrao je i za reprezentaciju Bosne i Hercegovine, a pamtimo ga i po ulozi u reklami za piletinu. Kojeg košarkaša tražimo? 1. Nikola Vučević, 2. Mirza Teletović, 3. Dževad Alihodžić, 4. Edin Babčić. Piletina, ona reklama. Ajmo Ima Joker. Joker. Idemo dalje. Bavčić. Babčić. Tako je. Simpatična reklama baš bila. Bosna i Hercegovina je ubjedljivo na prvom mjestu po broju osvojenih zlata na evropskim prvenstvima u sjedećoj odbojci. Do sada je odigrano 19 prvenstava. Koliko puta je Bosna i Hercegovina bila prvak Evrope? Pod 1, 5, 2, 11, 3, 8 ili 4, 19? 9. Jao, nemamo 9 uopšte. Ponudi. Ali bit će ako bude. Nije, ne može jedno da nam oduzmu. Ne može, moraju nam oduzeti 2. 11 puta smo bili, mislim ne mi, ali naša reprezentacija. Dotakao sam Don Quixota, moj, ajde. Izdrži, Idemo, imamo li režija da ovo zaboravimo? Od 19 prvenstava ljudi su 11 puta bili prvaci Evrope, tako da svaka čast. Ali 9 su, mi su pravo ček. Pa jest, kaže 9, ali još plus 2 pa 11. Dobro reče, ko je s nama? Pozdrav, Amar, ovdje iz Sarajeva. Mentalno razgibavanje, može? Može, naravno. Kaže ovako, kako se zove aplikacija kompanije Meta koja služi za četovanje na Facebooku? 1. Denis Challenger. Messenger, bravo! Ko je? Denis Messenger. Denis Messenger, bravo! Lagano sportski. Koji rukometni klub je postao evropski prvak 1976. godine? Pod 1. Borac Banja Luka, 2. Bosna Sarajevo, 3. Čelik Zenica, 4. Velež Mostar. Pod 1 Borac Banja Luka. Jeste, Ko je? Bravo, Stameni Amar. Semirac, zemljo tisućljetna. Koje je najveće jezero u Bosni i Hercegovini? 1. Boračko, 2. Modrac, 3. Buško, 4. Jablančko. Buško jeste. Tako je, bravo. Odakle nam trpe dole su. I ne plaćaju, jel tako? Srami bilo iz ti. Hajmo sada odgovoriti na ovo pitanje. Pitanje za Prag, ako tačno odgovoriš, šaljemo te u Prag. Šalim se, osvajaš 50 maraka. Kakvo je Buško jezero po svom nastanku? Vještačko jezero je to. Bravo, majstore, bravo. Ideš u Prag. Šalim se, osvojio si 50. Putovanje za 38 osoba u Prag, bravo. Idemo dalje. 50 maraka je tvoja, ali nemoj na tome stati. Kaže ovako, osnivačica grupe engleskih pisaca i intelektualaca Bloomsbury Group bila je pod 1. Helen Fielding, pod 2. Anne Bront, pod 3. Katie Price ili 4. Virginia Woolf. Može Joker, hajde Joker onda, ako znaš. Može Joker, može. Hajmo, Može Joker, Virginia Woolf. Nepoznato mi je totalno, može dalje. Hajmo Kenijska dalje. aktivistkinja i dobitnica Nobelove nagrade za mir, Wangari Maathai, osnivačica ekološkog pokreta koji se zove kako? Pod 1. Red Sock, pod 2. Green Belt, pod 3. Black Shoe ili 4. Yellow Scarf. Probaj. Green Belt. Jeste, Bravo! A jedini logičan, bravo. Nije Bravo, tako treba. je novija politička historija Bosne i Hercegovine. Odluku o tome da je član predsjedništva Bosne i Hercegovine privremeno nesposoban za vršenje svoje funkcije može donijeti. Pod 1. Parlamentarna skupština Bosne i Hercegovine. 2. Evropski sud za ljudska prava u Strasburu. 3. Predsjedništvo naše stranke. Ili 4. Ustavni sud Bosne i Hercegovine. Probaj, Amare. Nisam siguran, nek ide pod broj 4 da je ustavno. Jeste! Tako je, bravo. Sud Bosne i Hercegovine. Ma ide intuicija, nije Umjetnost i sreća. kulturica. Koji čuveni muzički bend ima isti naziv kao srednjovjekovna sprava za mučenje? Pod 1. Led Zeppelin, pod 2. Black Sabbath, pod 3. Iron Maiden. Iron Maiden Tako je, bravo, majstore, Stameni majstore, bravo. Pitanje za 100 maraka, Amare. Iron Maiden je heavy metal band iz koje zemlje?
Ajde, reci, brzo, brzo. Velika Britanija. Jeste! Tako je! Bravo, Sa bravo, zvukom prihvatili sirene. bismo i Engleska, može Velika Odlično. Britanija. Amko, sada ovo nezahvalna pozicija voditelja. Ma, hajde, idemo opet. Idemo, otvaramo. Otvaram pitanje za Nobela, jel Amko? Idemo za Nobela. Malo je vezano, evo da ti kažem, sport, hemija, fuzija sporta i hemije, valjda te neće zbuniti, ali hajmo Idemo, dalje. kaže ovako. Koje ekipe igraju ako su na terenu FE3C i NACL? Fudbal u našoj državi. To može biti FE3C. Tuzla City I FE3C. Sloboda Tuzla. Nije nije sloboda. Zenica, željezo, čelik. Jaj. Nema veze. Prvo su mi crvena boja mi je došla, a ne znam otkud mi sloboda. Ja, i sloboda je cistije svim boje, jel tako? Jeste. Ne, sloboda, Tuzla, plava, lova. Jaj. Bravo, bravo. Jesi mi krivo ko da sam ja pao, Pao čovjek za 200 maraka, nema veze, to bi bilo sve, nemamo više vremena Nemamo da ništa. uzimamo. Baš mi Uskoro krivo. će Ramazan u ponedjeljak, da svim muslimanima u Bosni i Hercegovini čestitamo dolazak Ramazana, da ga lijepo ispostite. Tako je. I, ne znam, ajde, imamo li još šta da dodam? Ma, nemam ništa, ja Dodam ja sam tebi, tužan sam. Odjavljuju ovo stih i odo da tugujem, ajde. Zamalo, ali nema veze. Vidimo se naravno sljedeći četvrtak. Sretno. A kao takav, umjesto mene, ja ga uzem.